Ispravno branje samoniklog bilja izuzetno je važno. Svaki ozbiljan berač samoniklog ljekovitog bilja treba se pridržavati pravila branja svake pojedine vrste bilja i zasebno svakog dijela biljke. Za branje bilja koriste se razni alati. Najčešće su to srp, škare, nož i lopatica. Bitno da su oštri, učinkoviti i sigurni za baratanje. Uz alat potrebno je imati zaštitnu opremu. To se odnosi na radne rukavice, pokrivalo za glavu, udobne čizme i duge rukave. Dobro je imati i štap kojim bi provjeravali prostor u slučaju zmija ili osinjaka, ali i da bi mogli skloniti raslinje koje vam smeta na putu do željenog bilja. Naravno da svatko bira opremu koja njemu najbolje odgovara, ali to se znanje stječe vlastitim iskustvom. Vrlo je važno upoznati se sa zaštićenim vrstama koje se ne smiju brati kako ih ne bismo u neznanju dodatno ugrozili i kršili zakone.